Opštinsko veće na sednici koju je održalo danas, kao nastavak priprema za sednicu Skupštine opštine, koja je treba da bude održana do kraja juna, razmatralo dva amandmana na odluku o rebalansu budžeta opštine za 2015. godinu. Jedan amandman se odnosi na direkciju i promenu naziva nekih programa, kao i manju korekciju iznosa koji se odnose na pojedine programe. Drugi amandman se odnosi na osnovnu školu Sikirice i ekonomsko-trgovinsku školu, odnosno manju unutrašnju preraspodilu u njihovim finansijskim planovima. Oba amandmana su usvojena i postale su sastavni deo odluke o rebalansu budžeta opštine. Sve ostale tačke dnevnog reda današnje sednice, njih 17, odnosile su se na izveštaje i programe Direkcije za izgradnju opštine. Prvi je bio izveštaj o realizaciji programa poslovanja Direkcije za prošlu godinu. Direktor Direkcije Aleksandar Milojković rekao je da je Direkcija za prošlu godinu iz budžeta dobila 343 miliona dinara, da je potrošila 271 milion, što znači da je program realizovala sa 79%. Izveštaj je upućen Skupštini na razmatranje i usvajanje, kao i izveštaj o realizaciji programa izgradnje, rekonstrukcije i održavanja javnih puteva za 2014. godinu. Takođe Skupštini su upućeni izveštaj o realizaciji programa uređivanja građevinskog zemljišta za 2014. godinu, prva izmena i dopuna programa izgradnje, rekonstrukcije i održavanja javnih puteva za ovu godinu, prva izmena i dopuna programa uređivanja građevinskog zemljišta za ovu godinu, prva izmena i dopuna programa poslovanja Direkcije sa finansijskim planom također za 2015. godinu. Članovi veće su Skupštine uputili izmenu programa izgradnje rekonstrukcije ulica u selima, izmenu programa izgradnje prilaza i prolaza i uređenja slobodnih površina oko stambenih objekata sa finansijskim planom za 2015. do 2016. godinu, program rekonstrukcije Doma kultura u Izvoru za 2015. do 2016. izmenu programa izgradnje kulturnog centra, program izmene plana generalne regulacije Paraćina, program nastavka i završetka rekonstrukcije i horizontalne dogradnje objekta Svrčionica u Sinjem viru za 2015. 2016. godinu. Zatim također dvogodišnje programe, izgradnje gradskih ulica, izgradnje objekta za regulaciju atmosferskih voda sa javnih puteva, izgradnje fekalne kanalizacije u Donjoj Mutnici i Šaludovcu, izgradnje fekalne atmosferske kanalizacije i program ojačanja, rehabilitacije i rekonstrukciju gradskih ulica.